je u sprinterskoj trci na 200 metara bio deveti, dakle nije bio u finalu, nego u B-finalu. Takmičare i ulaze startne blokove, za koji trenutak starta je treba da označi početak trke u disciplini C1 500 metara. Ovo je Sebastian Brendel u stazi broj 3. Dobro je krenuo Moldavac, Taranovski, čini mi se, evo Fukse. Sebastian Brendel je Nemac, bio je svetski šampion, olimpijski šampion. Pobednik mnogih trka svetskog kupa. Polako se izdvaja grupa takmičara koja će voditi glavnu reč kad je u pitanju raspored medalja. Čini mi se da vodi Brendel, ima Brendel, Taranovski i Fuksa, tu su negde njih trojica izjednačeni. Tu je i Maksim PIATROU iz... Tako je, on se tu drži nekako... Pomenuta trojica su u grupi. Nema sada na vodećoj poziciji. PIATROU odlično drži ritam. On može da bude iznenađenje u ovoj trci. Prednost za najboljeg češkog kanuistu. Martina Fuksu. Trenutno vodi Fuksa, Sebastian Brendel drugi, Taranovski treći. Sad treba očekivati u finišu da poveslaju. Ovo povećaju broj zaveslaja. Povećaju ritam. Da vidimo, Brendel ili Fuksa. Čini mi se Fuksa ipak za nijansu brži. Fuksa drugo zlato na prvenstvo Evrope u Beogradu. Brendelu opet druga pozicija. Očigledno je Čeh vrlo dobro pripremljen za ovo takmičenje. Šalu na stranu, ali zaista njih dvojica poslednjih nekoliko godina zaista vode okršaj. Sebastian Brendel je 88. godište. I evo prema onome što smo mi videli odavde, sjajan finiš takmičara Češke Martina Fukse. A sa druge strane imamo Čeha Fuksu koji je malo od njega mlađi, 93. godište, ali to ipak znači... Takmičar Moldavije Oleg Taranovski. Evo i Olega, njemu je pripalo treće mesto. Ne mislim da je ovo preslikano finale jučerašnjeg 7000 medalja u disciplini K1 500 metara za dame. We are waiting for unofficial results in this discipline and we are preparing for the medal ceremony in discipline K1 500 meters for ladies. Praktično do same završnice, evo vidite, nije se znalo ko će osvojiti medalje. Vidite Belorusa ovamo, Rumun je posustao, Rus takođe. Odnosno, ne, oprostite, ne Rumu, nego sam mislio na... Pa Belorus. Na Belorus. Ide sad po protokolu ceremonija ili imamo... Ja mislim da će sada ići ceremonija dodele... Za devojke. Ili ne, za četverac prvog veslao. Za četverac. Četverac pa devojke. Ali možda oni obrnu malo, evo vidi da su devojke spremne. Obrnuli su malo, tu su Danuta Kozak, Volha Kuđenka i Jana Pulavska. Za malo da se nađe i Milica Starović među njim. U mom društvu nema Milice Starović. I evo zvaničnih rezultata. Ali pokazala je prosto da je ona inače bolja na ovoj dužoj distanci nego na 200. To je njena disciplina.
We have official results of previous final tournament.